tehnički rebalans podrazumijeva da se postojeći tekući budžet uskladi sa novom organizacijom državne uprave, imajući u vidu da je u jednom dijelu izmijenjeni broj ministarstava, samim tim i ostali organi unutar državne uprave, i da prosto postojeći budžet treba preraspodijeliti na shodno novoj organizaciji. To znači da neće biti promijenja budžetskog okvira, odnosno da će samo doći do takozvanog horizontalnog usklađivanja kako bi prosto država mogla da funkcioniše. Naravno, nakon toga i u skladu sa projekcijama budžeta i izvršenja budžeta bit će sagledano hoće li biti potrebe i za onim drugim takozvanim suštinskim rebalansom. O tome ćemo naravno razgovarati tokom mjeseca juna. Ne, ovaj rebalans ne predviđa to, on ne probija ni budžetski okvir postojeći, dakle samo unutar postojećeg okvira se vrši određena preraspodjela. Ambicije je da pokušamo da nakon što ga utvrdimo na sjednici vlade sutra ili preksutra, da se dostavi odmah parlamentu, traži se hitan postupak i objava odmah kad se usvoji, da bi prosto do kraja maja zaokružili i tehničke pripreme kako bi država i javna uprava normalno funkcionisala. Nama će analiza budžetske potrošnje i izvršenja budžeta za prvi kvartal, odnosno za period do aprila, evo skoro i do maja, pokazati da li je budžet dobro planiran i kako je izvršenje u pojedinim ministarstvima i pojedinim segmentima državne uprave. Na bazi toga vidjet ćemo gdje će trebati određeni korekcije u nekom narednom periodu. Vidjet ćemo naravno i gdje se budžet izvršava onako kako je planirano, gdje nemamo to izvršenje u mjeri u kojoj je to planirano, morat ćemo naravno napraviti određene korekcije. To sve iziskuje jednu ozbiljnu analizu kako bi se pristupilo eventualno izradi takozvanog suštinskog rebalansa. Nema razloga da to ne urade, u pitanju je normalno funkcionisanje državne uprave od kojih zavisi funkcionisanje kasnije i privatnog sektora, pošto se ovdje ne radi o izmjenama radikalnih budžetskih pozicija postojećih i nema promijenja budžetskog okvira, nema dodatnog zaduženja. Ne vidim neku ozbiljnu potrebu da se bilo kakva opstrukcija desi. Ja sam naravno u startu rekao u svom prvom izlaganju u parlamentu da sam željan da imam dobru saradnju, odličnu saradnju sa parlamentom, da će parlament biti uključen apsolutno u sve procese unutar vlade, pogotovo vezane za budžet, tako da naprotiv ne očekujemo opstrukciju, već dobru saradnju, kooperativnost i zajednički rad da prosto unaprijedimo i životni standard i javne financije. To je pitanje koje, jedno od pitanja gorućih koje smo otvorili. Ima još nekih stvari o kojima će se morati razgovarati i sami znate da predstoje nove obaveze shodno zakonima koji su usvajani tokom prošle godine, koje startuju juna, jula mjeseca. Tu su i neke nepredviđene okolnosti o kojima se mora razgovarati i neke presude i međunarodnih institucija koje će pogađati financije Crne Gore, uz naravno ovo što se dešava u Fondu zdravstva i jedan ozbiljan nivo duga i prosto nedovoljnog budžeta za finansiranje Fonda zdravstva. Faktički se stiču uslovi da se polako razmišlja o suštinskom rebalansu, odnosno izmjenama budžetskih pozicija. Apsolutno će biti obezbijeđena redovnost isplata i zarade i penzija. Ono što sam rekao jeste, i to sam govorio i više puta i prije nego što sam preuzeo ovu funkciju, a u kontekstu realizacije novih poreskih zakona koje je donio parlament, gdje je tim zakonima i povećana minimalna zarada, da su sada apsolutni prioritet penzioneri Crne Gore i da će država uraditi sve što u njenoj moći da zaustavi pad životnog standarda penzionera izazvan inflacijom i velikim zaostajanjem sada prosječnih i minimalnih penzija u prosječnoj minimalnoj zaradi. Dakle, prioritet ove vlade jesu penzioneri i nadam se da ćemo uz ove najave koje smo imali, povećanja shodno vanrednom obračunu i tako dalje, moći da razmišljamo da dodatno naprijedimo standard naših penzionera. Govorite o PDV-u koji je smanjen na osnovne životne namirnice, na ulje i na brašno. Ja sam negdje i u parlamentu rekao da je poslije jednog mjesec ili 2 dana blokade i nemogućnosti uvoza ovih artikala ponovo profunkcionisao robni tok od Srbije prema Crnoj Gori. Tamo su ovi artikli najniži, međutim za tih mjesec, 2 dana je cijena skočila 40%. U Srbiji ovo što se sada troši u Crnoj Gori jesu zalihe. Mi smo uspjeli sa smanjenjem PDV-a privremenim da zaustavimo novi rast cijena. Naravno, ukoliko bude daljih poremećaja na tržištu i eventualnih najava rasta cijena, vlada će morati da djeluje u tom pravcu da čuva životni standard građana.
Djelovat ćemo setom poreskih mjera i setom vanrednih mjera koje nam stoje na raspolaganju. Znate sami da je donešen i zakon kojim se mogu ograničavati privremeno maloprodajne cijene pojedinih proizvoda. Vidjet ćemo šta se možemo da uradimo. Prosto ćemo djelovati proaktivno da zaustavimo posljedice i ovih globalnih poremećaja. Ovdje govorim naravno i o lancima snabdijevanja, o rastu cijene energenata i hrane. To je naš posao dnevni i to će nam biti prioritet u narednom periodu.